U posljednjih 10 godina naglo opada broj učenika upisanih u prvi razred osnovne škole u opštinama istočnog dijela Republike Srpske. U ovom prednjače opštine Kalinovik, Čajniča, Novogoražde, Rogatica, Višegrad i Rudo. Prvi razred u osnovnoj školi u Rudom školske 2017-2018. imaće samo 11 učenika, a u drugoj školi u Štrbcima 16 đaka. Ovo je signal za uzbunu, kaže načelnik opštine Rudo Rato Rajak. Podatke koje dobijemo nakon broja upisanih učenika u našim osnovnim školama su takvi da se čovjek zaista zapita šta nas očekuje u budućnosti. Nažalost, katastrofalni su podaci. U gradskoj školi u Rudom je upisano svega 11 učenika. U drugoj osnovnoj školi koju imamo na našoj opštini je upisano 16 učenika. Dakle, ukupno u opštini Rudo 27 đaka prvaka, što je poražavajući podatak i dovoljno govori o politici ove države koja nam za posljedicu ima bukvalno potpuno pražnjenje ovih opština na krajnjem istoku Republike Srpske. Zanimljivo je prema podacima upisa da u ovoj opštini grad brže ostaje bez stanovnika nego sela. Opština Rudo je većinom ruralna opština, 2/3 stanovništva je seosko stanovništvo i samim tim je proporcionalan odnos broja upisanih učenika u osnovnim školama. Osnovnu školu Rudom ove godine pohađa 195 učenika raspoređenih u 11 odjeljenja. Od 1. do 5. razreda formirano je samo po jedno odjeljenje.